Ministru Oruću imam veliko mišljenje da je to jedan veliki gospodin i prvenstveno jedna velika i uspješna ličnost. Tako ovim putem selam ide za našeg komandanta Nasera Orića, da mu Allah da zdravlja i njemu i njegovoj porodici. Naseru Oruću imam veliko mišljenje da je to jedan veliki gospodin i prvenstveno jedna velika i uspješna ličnost. Tako ovim putem selam ide za našeg komandanta Nasera Orića, da mu Allah da zdravlja i njemu i njegovoj porodici.